Prvi put ove sezone Budućnost je uzela set Budvanskoj rivijeri, ali su Budvani na kraju slavili sa 3:1, 22, 25, 25, 14, 25, 21 i 25, 19 u zaostaloj utakmici 12. kola prve muške lige. Budvani su u ovom meču igrali bez klasičnog korektora. Kubanac Poej nema pravo nastupu u domaćem prvenstvu dok je Renovica bolestan. Njih je zamijenio primač servisa Božidar Ćuk. U ovom meču odmarali su Petković, Marković, Jurišić i Škorc, dok je Čupković otišao na pozemicu u Romu. Osim Božidara Ćuka, pobjedu protiv Podgoričana iznijeli su tehničar Dabović, primači Ćačić i Šafranović, srednji blokeri Gojko Ćuk i Musabegović te libero Papović. Za Budućnost su meč počeli tehničar Bošković, korektor Hamzegić, primači servisa Kažić i Đukić, srednji blokeri Radović i Đuranović te libero Rašović. U igru su još ulazili i primač Vukašinović i korektor Bojić. Stanje na tabeli prve muške odbojkaške lige nakon 12 odigranih kola je sljedeće. Budvanska Rivijera je na prvom mjestu sa 39 bodova, druga je Budućnost sa 30, slijedi Studentski centar sa 24, zatim Jedinstvo sa 13, Gale Bosa i Sutjeska sa 4 boda. Međutim, ono što je također interesantno jeste jedna pozemica koja će se realizovati, a koju je ekskluzivno na našoj televiziji najavio šef stručnog štaba Budvana. Naime, radi se o pozemici primača servisa Konstantina Čukovića, koji će do kraja sezone braniti boje italijanske Rome. Prije skoro 3 nedelje iz Rome u Budvi stigao Kubanac Raidel Poej, a u suprotnom smjeru će Konstanti Čuković. Na zahtjev Italijana, u saglasnost igrača, uprava Budvanskog kluba je odlučila da do kraja sezone na pozemicu radove člana odbojkaške serije A pošalje mladog primača servisa, s obzirom da u domaćim takmičenjima neće imati problema da i bez Čupkovića odbrani oba trofeja. Po završetku pozajmice Čupković treba da se vrati u Budvu sa kojom ima trogodišnji ugovor.